U jednoj od faza opremanja kupatila na red dolazi izbor sanitarija i slavina. To su elementi na koje smo se toliko navikli da se potpuno podrazumijevaju u ovim prostorima, međutim sa pažnjom ih treba ipak birati. Brand Roka predstavlja svjetskog lidera u proizvodnji sanitarne opreme. U pitanju je španski brand koji drži tradiciju preko 100 godina, što rezultira proizvodima koje karakteriše inovacija, visoki kvalitet i elegantan dizajn. Ono po čemu je Roka prepoznatljiva na tržištu jeste širok asortiman. Kada kažem širok asortiman, tu podrazumijevamo visoko kvalitetnu opremu, to jest sanitariju za kupatila i slavine i tuš sisteme. Samim tim u konkretnu ponudu Roka branda možemo da svrstamo WC šolje, lavaboe, bili oni nadgradni, podgradni ili u sklopu namještaja, slavine, kade i tuš kabine. Sljedeća karakteristika Roka branda jeste efikasna održivost. Ovaj brand je posebno posvetio pažnju tom segmentu, pa je to rezultiralo proizvodnjom takozvanog rimless sistema, konkretno kod WC šolja. Takozvani rimless sistem ima taj glavni efekat uštede vode, što možemo reći da negdje znatno poboljšava upotrebu i samo održavanje sanitarije koju sam prethodno navela. Pored rimless sistema koji je posvećen WC šoljama, tu su i različiti ostali eko sistemi koji su posvećeni slavinama, tako da slavine u svim prostorijama, bilo da su kupatilske ili kuhinske prostorije, sadrže upravo taj sistem koji je prepoznatljiv i po nazivu Smart sistem. Želim da naglasim da je ovaj Smart sistem itekako pogodan i za javne ili ti za ugostiteljske objekte tipa restorani i hoteli. Također želim da naglasim da sam brand Roka ima takozvano globalno prisustvo i prisutan je u više od 170 zemalja u svijetu. Samim tim brand se prilagođava zemljama i potrebama samog tržišta u tim zemljama. Posebno bih po dizajnu istakla kolekcije Ona, Naja i Gap, koje se ističu upravo prethodno spomenutim visokim kvalitetom i dizajnom koji se lako kombinuje i uklapa u bilo koji tip ili ti stil kupatila. Ono po čemu bih također istakla Roka brand jesu saradnje sa svjetskim arhitektama, pa tako ovaj brand sarađuje, to jest iznosi kolekcije, do sada iznio kolekcije sa preko 20 svjetski poznatih arhitekta, među kojima su Zaha Hadid i Rui Otek. Prilikom dizajniranja ovih kolekcija brand Roka je posebnu pažnju posvetio bojama, pa smo tako naišli na proizvodnju sanitarija u posebnim pastelnim bojama koje negdje unose osvježenje u kupatilske prostore. Kad su boje i nijanse u pitanju, želim da naglasim posljednju kolekciju koju je Roka prikazala, baš posvećena bojama i obradi istih. To je Nu kolekcija koju karakterišu za promjenu malo jače boje, zelena, žuta i plava, i koje će ubrzo biti dostupne i kod nas u izložbenom prostoru. Pozivamo vas u kompaniji Cerovo u mjesecu februaru da zajedno odaberemo nešto iz Roka asortimana i da se uvjerite u visoki kvalitet, u sadržajan i pogodan dizajn samog brenda uz odličan popust od čak 20% koji smo vam obezbijedili.